Veštačka inteligencija, VI područje, je značajne savremene relevantnosti, posebno u oblasti obrazovanja. Ona se pojavljuje kao strukturni katalizator koji duboko transformiše pedagoške procese, ulogu nastavnika i ishode učenja učenika. Ovaj rad sintetizuje globalne teorijske perspektive i nacionalne empirijske dokaze, posebno uvide iz nedavnih srpskih istraživanja o interaktivnim obrazovnim avatarima. Ova studija istražuje digitalnu didaktiku unutar Centra za robotiku i veštačku inteligenciju u obrazovanju CREI, inovacioni ekosistem u Srbiji, sa ciljem kritičkog ispitivanja uloge FI u poboljšanju obrazovnog kvaliteta, podršci personalizovanom učenju i promovisanju integracije inteligentnih obrazovnih tehnologija u učionicama kroz prizmu personalizacije, adaptivnosti, analitike učenja i pedagoškog oslonca podržanog veštačkom inteligencijom. Rad tvrdi da AI ne deluje samo kao tehnološko proširenje, već kao integracioni mehanizam koji podiže preciznost instrukcija, motivaciju učenika i kapacitete institucija. Analiza ističe ključnu važnost profesionalnog razvoja nastavnika, novu ulogu interaktivnih avatara kao AI posredovanih partnera za učenje i stratešku funkciju istraživačkih centara kao što je CREI. Studija predlaže integrisani konceptualni model koji pozicionira AI kao višedimenzionalni pospešivač kvaliteta u obrazovanju. Veštačka inteligencija je prešla iz eksperimentalne novine u ključnu transformačnu snagu koja oblikuje putanju obrazovnih sistema širom sveta. Tehnologije vođene veštačkom inteligencijom, od adaptivnog softvera za učenje do inteligentnih sistema za podučavanje, obrazovnih robota, interaktivnih avatara i napredne analitike učenja, redefinišu ne samo način na koji se znanje prenosi, već i kako se ono konstruše, validira i doživljava. U okviru ovog evolutivnog ekosistema poboljšanje obrazovnog kvaliteta predstavlja jedan od najdubljih i najmerljivijih doprinosa veštačke inteligencije. Prethodne studije Mandica i saradnika pokazuju da strukturalni potencijal novih AI-baziranih didaktičkih alata, posebno obrazovnih avatara i robota, može poboljšati komunikaciju, personalizaciju i motivaciju u učenju. Slično tome, analize tradicionalnih i savremenih strategija podučavanja ukazuju na to da je prelaz od nastave usmerene na nastavnika ka usmeravanju na učenika znatno ubrzan u okruženjima podržanim veštačkom inteligencijom. Predložen je jasan okvir zasnovan na veštačkoj inteligenciji koji pokazuje kako moderni alati veštačke inteligencije mogu ojačati i podržati učenje usmereno na studente u višem obrazovanju. Veštačka inteligencija se pokazala kao značajan faktor u unapređenju personalizovanog digitalnog učenja putem adaptivnih podacima vođenih metoda koje koriste mašinsko učenje, duboko učenje i multimodalnu analitiku kako bi prilagodile nastavu i poboljšale angažovanost i ravnopravnost. Potencijal AI se može razumeti kroz njenu sposobnost da pojača ključne dimenzije obrazovne efikasnosti, personalizaciju obrazovnih puteva, adaptivnost prema profilima učenika, automatizaciju rutinskih zadataka, poboljšanje preciznosti procene, stimulisanje motivacije i razvoj metakognitivnih kompetencija. Ovi mehanizmi se uklapaju u preoblikovanje osnovnih pokazatelja obrazovne kvaliteta, ishoda učenja, ravnopravnosti, relevantnosti i efikasnosti. Ovaj rad se nadovezuje na ove nalaze pružajući sveobuhvatnu analizu veštačke inteligencije kao katalizatora za unapređenje kvaliteta u obrazovanju kroz teorijsku sintezu, empirijske uvide i kontekstualizovane primere iz CRAE centra, Centar za robotiku i veštačku inteligenciju u obrazovanju CRAE, sa Univerziteta u Beogradu, Fakultet za obrazovanje učitelja i vaspitača Srbija.
Integracija veštačke inteligencije u obrazovanje mora biti smještena unutar šire pedagoške transformacije. Tradicionalni modeli podučavanja, karakterisani predavanjem, centralnošću sadržaja i ograničenom diferencijacijom, sve više se dopunjuju savremenim pedagoškim pristupima koji ističu istraživanje, saradnju, rješavanje problema i autentično učenje. Veštačka inteligencija jača i proširuje ove principe ne zamenjujući nastavnika, već povećavajući njegovu sposobnost da pruža personalizovano podučavanje. Ovo personalizovano podučavanje sa sposobnošću da se prilagodi individualnim interesima, stilovima rada i tempu učenja učenika od suštinskog je značaja. Dok se tradicionalne metode često oslanjaju na opšta objašnjenja i jedinstvena očekivanja, sistemi veštačke inteligencije se dinamično prilagođavaju potrebama učenika analizom odgovora, obrazaca ponašanja, brzine obrade, prethodnog znanja i nivoa angažovanosti. Pomak ka personalizaciji unapređenoj veštačkom inteligencijom predstavlja strukturno preispitivanje pedagoškog pristupa. Učenje se više ne odvija po fiksnom tempu, već je usklađeno sa kognitivnim i motivacionim profilom svakog učenika. Okviri pametnog obrazovanja koje su razvile UNESCO i OECD konceptualizuju okruženja za učenje bogata tehnologijom kao ekosisteme koji integrišu interaktivnost, adaptivnost, analitiku učenja, saradnju i digitalnu inkluziju. Ovi okviri naglašavaju etičku i pravičnu implementaciju veštačke inteligencije u obrazovanju, zahtevajući transparentnost, objašnjivost i pravičnost u algoritamskim procesima. Veštačka inteligencija postaje katalizator za poboljšanje obrazovne kvaliteta jačanjem reakcije nastavnog procesa na potrebe učenika, podrškom u donošenju odluka zasnovanih na dokazima i omogućavanjem kontinuiranog praćenja napretka. Koncept AI spremnih škola pozicionira institucije kao dinamična okruženja sposobna da koriste veštačku inteligenciju za procenu u realnom vremenu, generisanje prilagodljivog sadržaja i pedagošku podršku u donošenju odluka. Ove mogućnosti direktno se odnose na poboljšanja u indikatorima kvaliteta kao što su efikasnost učenja, zadovoljstvo učenika, efikasnost nastavnika i ravnopravnost u učenju. Nedavna empirijska saznanja iz vaše studije o interaktivnim obrazovnim avatarima pokazuju da nastavnici percipiraju avatare kao vredne alate za prilagođavanje komunikacije, podršku angažmana i usklađivanje nastave sa interesima i stilovima učenja učenika Mandić, Miščević, Ristić, 2025. Avatari funkcionišu kao pedagoški agenti podržani veštačkom inteligencijom koji mogu da učestvuju u dijaloškim interakcijama, pružaju podršku, tumače emocionalne signale i nude povratne informacije u realnom vremenu. Njihova sposobnost da simuliraju komunikaciju nalik ljudskoj čini ih posebno efikasnim posrednicima personalizovane nastave, posebno u oblastima sadržaja koje zahtevaju detaljno objašnjenje, ponavljanje ili motivacionu podršku. Ove funkcionalnosti omogućavaju avatarima da učestvuju u procesu učenja kao sagovornici koji vode učenike, postavljaju izazovna pitanja i podržavaju metakognitivno razmišljanje. Koncept zone proksimalnog razvoja, koji je prvobitno predložio Lev Vigotski, široko je prepoznat u obrazovnim istraživanjima. Vigotski 1978. U okviru savremenih obrazovnih okvira ova tema je stekla veći značaj, jer se uloga koju tradicionalno igra iskusniji vršnjak ili odrasla osoba sada može ispitivati u kontekstu veštačke inteligencije AI omogućava nastavnu potporu koja se usklađuje sa Vigotskijevim konceptom zone proksimalnog razvoja ZPR. Digitalni agenti mogu podržati učenike pružajući korak po korak uputstva i prilagođavajući složenost zadataka prema spremnosti učenika.
Stoga, veštačka inteligencija može delovati kao tutor unutar zone proksimalnog razvoja, podržavajući ljudsko učenje i pružajući podršku kako individualno, tako i u kombinaciji sa vršnjacima i instruktorima. Rad SRAE Centra na razvoju interaktivnih avatara pokazuje kako takvi alati mogu posredovati i kognitivne i afektivne dimenzije učenja, pomažući učenicima da napreduju od podržanog do samostalnog izvođenja. Podrška zasnovana na veštačkoj inteligenciji nije ograničena na kognitivnu podršku, ona se proširuje na afektivno angažovanje putem ohrabrenja, konstruktivnih povratnih informacija i motivacionog ojačanja. Ovaj multimodalni okvir doprinosi sveobuhvatnijem unapređenju obrazovnog kvaliteta. Akronim. Zaključak ove studije potvrđuje da veštačka inteligencija više nije samo inovativni dodatak obrazovanju, već je postala strukturni agent pedagoške transformacije i ključni katalizator za unapređenje kvaliteta nastave i učenja. Osnaženi teoretskim uvidima, međunarodnim istraživanjima i iskustvima iz SRAE Centra, pokazuje se da preoblikuje obrazovne ekosisteme putem personalizovanog učenja, adaptivnog nastavnog dizajna, razvoja metakognitivnih veština i unapređenja profesionalne prakse nastavnika. Najviše doprinosi putem individualizovanih obrazovnih puteva, analizom ponašanja učenika, interesa i kognitivnih stilova, pružajući dinamičku, prilagođenu podršku koja optimizuje izazov i angažman. Uloge nastavnika se razvijaju od prenosioca znanja do mentora i facilitatora koji tumače podatke, prate učenje i donose informisane nastavne odluke. Multimodalni okruženja za učenje, uključujući interaktivne avatare, VR simulacije i adaptivne sisteme za podučavanje, promovišu autonomiju, samoregulaciju i refleksivno razmišljanje, efikasno realizujući Vygotskijev koncept zone proksimalnog razvoja. Iskustvo CREA ističe da uspešna integracija veštačke inteligencije zahteva sistematska ulaganja u profesionalni razvoj nastavnika. Pored tehničke pismenosti, obrazovni radnici moraju imati pedagošku pismenost u oblasti veštačke inteligencije kako bi kritički tumačili, etički integrisali i inovirali sa AI alatima. Dok AI povećava efikasnost automatizacijom rutinskih zadataka, ona mora također poštovati autonomiju nastavnika, jačati nastavnu praksu i biti implementirana transparentno i inkluzivno. Na kraju, uticaj AI se prostire izvan učionice do sistemskog obrazovnog kvaliteta, podržavajući donošenje odluka zasnovanih na podacima, inkluzivne i fleksibilne obrazovne puteve, kao i integraciju istraživanja, podučavanja i strateškog planiranja. Njegov potencijal kao katalizatora visoko kvalitetnog, pravičnog i održivog obrazovanja zavisi od odgovorne primjene usklađene sa pedagoškim ciljevima, etičkim standardima i institucionalnim strategijama, što zahteva buduće longitudinalne studije o njegovim kognitivnim, emocionalnim i socijalnim efektima.